Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede svake godine znači raspisuje javne konkurse i podsticaje. Od prošle godine je uveden e-agrar. Sa e-agrarom svi ti podsticaji se podnose u određenoj znači aplikaciji u okviru e-agrara kao e-podsticaji. Trenutno je aktuelan podsticaj za kvalitetna priplodna grla. Kvalitetna priplodna grla, javni poziv je raspisan od 15. aprila i važno je napomenuti da znači odnosi se na kvalitetne priplodne mlečne krave od 1 do 300, u maksimum do 300 priplodnih mlečnih krava, zatim za kvalitetne priplodne ovce i ovnove od minimalno 30 ovaca, a u područjima sa ruralnim otežanom ruralnom području minimalno 10 kvalitetnih priplodnih ovaca ili ovnova. Za kvalitetne priplodne grla koza i jarčeva minimalno je znači 10 kvalitetnih grla i za područja sa otežanim radom minimalno 5 grla. Znači, važno je napomenuti da je pre svega bitno da gazdinstva budu registrovana, da budu obnovljena u ovoj kalendarskoj godini, da za svaku posebnu vrstu postoji poseban okvir i brojčano može samo jedanput za jedno grlo da se konkuriše na podsticaju. Znači, nemoguće je konkurisati na više mjesta za jedno grlo. Jako je značajno da znači se prate raspored raspisivanja javnih konkursa od kog do kog datuma su konkursi, jer posle tog datuma nemoguće je naknadno konkurisati. Što znači da bitno je napomenuti da ovaj javni poziv za preplodne mlečne krave i ostala znači umatičena grla, ko nas tako ih nazivaju, je od 15. aprila do 15. maja 2024. godine, pa molimo proizvođače da prate znači te rokove koji su u kom delu su raspisani.